Generalni direktor preduzeća Sarajevo Gas Istočno u Sarajevo Nedeljko Elek rekao je da će na poziv direktora Bezbjednosno-informativne agencije Srbije Aleksandra Vulina, studentkinje Valentina Vujičić i Slađana Todić, koje su prethodnih dana bile izložene medijskoj hajci u Federaciji BiH, studiranje nastaviti u Beogradu. Današnji povod nije tragičan, ali je realan. Realnost kaže da je Sarajeva protjerano 157.000 Srba i federalno Sarajevo danas 30 godina posle rata želi da protjera i ove dvije djevojke, iako su najbolji studenti. A mnogo toga se promijenilo u posljednjih 30 godina. Danas Srbi imaju dvije svoje države, Republiku Srpsku i Srbiju. Isti dan kad se desio ovaj incident, kontaktiran sam od strane direktora Bezbjednosno-informativne agencije Srbije, gospodina Aleksandra Vulina, koji je ponudio da ove dvije divne, hrabre djevojke nastave svoje školovanje na BiH Akademiji za bezbjednost u Beogradu. One će biti stipendiste države Srbije i imat će smještaj u studentskom domu u Beogradu, a ostatak finansijskog dijela njihovog školovanja snosit će Sarajevo Gas kao vladino preduzeće. Želim da se zahvalim i predsjedniku Miloradu Dodiku, koji je također isti dan reagovao. Često koristimo tu sintagmu srpski svijet. Upravo je ovo srpski svijet koji nema nikakve teritorijalne pretenzije prema nikome, ali želi da zaštiti svakog Srbina, da li on bio u Zubinom potoku, Leposaviću ili u federalnom Sarajevu. Drago mi je što će Slađana i Valentina nastaviti svoje školovanje u Beogradu, ali ja bih volio da se one vrate u Republiku Srpsku, da rade u bezbjednosnim strukturama Republike Srpske. Vujičić i Todić nisu željele da se osvrću na događaje koji su se desili proteklih dana, ali su istakle da je nakon svega jasno da nastavak školovanja u Sarajevu nije moguć. Iskoristila priliku da se zahvalimo predsjedniku Miloradu Dodiku na neizmjernoj podršci kao i cijeloj Republici Srpskoj, naročito našim gradovima Bijeljini i Istočnom Sarajevu. Posle ovih nemilih događaja mislim da je svima dovoljno jasno da nije moguć nastavak našeg daljeg školovanja u federalnom Sarajevu. Zato smo sa zadovoljstvom prihvatili poziv gospodina Aleksandra Vulina za nastavak školovanja na BiH Akademiji za bezbjednost. Ovim putem želim da se zahvalim gospodinu Aleksandru Vulinu. Tužilaštvo BiH zatražilo je od Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo materijal u vezi sa dvije studentkinje, od kojih je jedna na društvenim mrežama podigla tri prsta, a druga objavila fotografiju generala Vojske Republike Srpske Ratka Mladića. Iz kantonalnog MUP-a saopštili su da se tužilaštvo BiH izjasnilo da se ovaj slučaj kvalifikuje kao krivično djelo izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti.